Zamenik predsjednika Srpske radikalne stranke Nemanja Šarović, član predsjedničkog kolegijuma general Božidar Delić, predsjednik Srpske radikalne stranke za Republiku Srpsku Dragan Đurđević i član centralne otadžbinske uprave i funkcioner stranke u Republici Srpskoj Dejan Šantić, posjetili su Bratunac i prisustvovali parastusu održanom povodom 25. godišnjice stradanja Srba u Srednjem Podrinju. Srpski radikali su položili venac kod centralnog spomen krsta na Bratunačkom groblju, podignutom u čast 3267 poginulih srpskih civila i vojnika iz regije Birač. Radikali su istakli da se ne sme dozvoliti prekrajanje istorijskih činjenica i zaborav srpskih žrtava i da je sramotno to što za gnusne zločine počinjene nad srpskim stanovništvom pod komandom Nasera Orića niko nije kažnjen niti procesuiran. Da vidim.